Kada mu vraci otidoše, a to anđel gospodnji javi se Josifu slu i reče, ustani, uzmi dete i mater njegovu, pa beži u Egipat. I budi onde dok ti ne kažem, jer će Irod tražiti dete da ga pogubi. I on ustavši uze dete i mater njegovu noću i otide u Egipat. I bi tamo do smrti Irodove da se ispuni što je Gospod rekao preko proroka koji govori, iz Egipta dozvah sina svojega. Tada Irod, videvši da su ga mudraci prevarili, razgnevi se veoma i posla te pogubi svu decu po Vitlejemu i po svoj okolini njegovoj, od dve godine i niže, po vremenu koje je tačno doznao od mudraca. Tada se ispuni što je rekao prorok Jeremija govoreći, glas u rami ču se, plač i vidanje i naricanje mnogo. Rahilja oplakuje decu svoju i neće se utešiti jer ih nema. A po smrti Irodovoj, gle, anđel gospodnji javi se u snu Josifu u Egiptu i reče, ustani, uzmi dete i mater njegovu, idi u zemlju Izraeljevu, jer su pomrli oni koji su tražili dušu deteta. A on ustavši uze dete i mater njegovu i dođe u zemlju Izraeljevu. Ali čuvši da Arhelaj caruje u Judeji umesto Iroda oca svojega, poboja se onamo ići. Nego primivši u snu zapovest, otide u krajeve Galilejske i došavši nastani se u gradu zvanom Nazare, da se ispuni što su rekli proroci, da će se Nazarećanin Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, čuli smo danas ovaj odlomak iz Evanđelja po Mateju. On ima mnogo delova koji možda nekim od vas nisu jasni, dosta toga Matej podrazumeva, a ne treba ni da nas čudi. Matejevo Evanđelje je po svojoj prilici jedino od četiri evanđelja koji je izvorno napisano na jevrejskom jeziku, a napisano je zato što se Matej obraća pre svih jevrejima. I onda on, budući da se obraća jevrejima koji poznaju Stari Zavet i poznaju svoju zemlju, on mnogo podrazumeva, jer isto razume i on i oni mnogo toga na što se on poziva. On se poziva na nekoliko proroštava Starog Zaveta, pokušavajući da svojim sunarodnicima objasni da je Gospod Isus Hristos obećani Mesija, najavljeni od strane starozavetnih proroka. I
na ovome odlomku koji smo mi danas pročitali, koji smo čuli i koji još, što kaže Sveto pismo, zvanjaju u našim ušima, odzvanju u našim ušima, ima nekoliko mesta na koje se poziva Sveti evanđelist i apostol Matej. On se poziva na jedan događaj, odnosno opisuje jedan događaj koji evo samo ću kratko da objasnim. Dakle, mudraci dolaze sa istoka, vođeni nekom zvezdom, dolaze u Jerusalim očekujući na osnovu svog tumačenja, koje očigledno nije bez nadahnuća Božije, da ta zvezda najavljuje rođenje velikoga cara i da će se on roditi u Jerusalimu. Međutim, u Jerusalimu već caruje car Jevrej, koji nije dobio dete. Oni su pomislili da je on dobio dete i dolaze u Jerusalim da daruju dete carevo, kao onaj koji će biti budući car. Ali došli su kod Iroda Velikog, nazvala istorija Velikog, velikim, ali nije po svojim delima bio. Ubio je nekoliko svojih sinova samo na pomisao njihovu da mu zauzmu presto. Iz prvoga braka svoga sina je ubio 3 dana pre nego što će da sam se upokoji. Ubio je svoju suprugu, svoju taštu, svoga zeta, jer je bio iz kraljevske porodice. Ubio je 2 svoje sina iz drugoga braka, sa ovom majkom njihovom koji takođe ubio. Dakle, Irod Veliki je bio veliki ubica. I sve je to radio da bi sačuvao svoj presto. A zašto, braću i sestre, bio tako uplašen za presto? Zato što je znao da su starozavetni proroci najavili da kada bude Jesejevo stablo posečeno, a Jesej je bio otac cara Davida, iz Davidove loze treba da se, Davidova loza obećana je preko proroka Natana da će biti večna i da će se iz Davidove loze roditi Mesija koji će spasiti Izrael, spasiti narod Boži, doneti mir svemu svetu i svim narodima dovesti ih u poznanje i poslušanje Boga. Dakle, Jesejeva loza treba da rodi Mesiju. Ali proroci navode da će Jesejevo drvo biti posečeno. Dakle, neće više biti vladati Jeseje potomak u Izraelu. Ali onda će se pojaviti klica, nekoliko proroka to kažu, jedno isto. Kao neka klica, kao izdanak iz korena Jesejevog koji će biti obećani Mesije, koji će doneti i ispuniti obećanje Božije. Car Irod nije bio iz korena Jesejevog. On ne samo da nije bio iz korena Davidove loze, nego on nije bio ni Jevrejin po poreklu. On je primio judaizam tako što se njegov deda promenio je veru i prvi postao je judaist. On je bio Edomac i Dumejac. I on je znao da je narod očekivao da će se pojaviti istinski car, istinski potomak Davidov koji će ispuniti obećanje koje su dali proroci. I on se strašno borio, on je pokušao svojim drugim brakom da se uda u Davidovu lozu. Ostavio je svoju prvu ženu i dete, Aristobula, i udao se za Mirjam, koja je bila iz Davidove loze, ne bi li na taj način dobio neki legitimitet svoje vlasti u Izraelu. Ali narod ga nije prihvatio. Pokušao je čak i da im se dodvori tako što je proširio i uvećao Jerusalimski hram. Ali narod ga nije poštovao. I narod ga nije cenio iz mnogo razloga. Jedan od osnovnih je bio taj što je bio saradnik okupatorske sile rimske vlasti. I za njih je on bio jednostavno saradnik okupatora. Čovek koji nije iz Davidove loze i nisu ga hteli na svom prestolu. I sad možete misliti njegovu reakciju kad dolaze 3 mudraca sa istoka, nemaju veze sa Svetim pismom. U nekim svojim tumačenjima tumače neku nebesku pojavu i kažu, evo nebeska pojava pokazala je da se rodio car u Izraelu i mi smo došli da mu se poklonimo, misleći da je njegov sin taj koji je rođen. I onda se on jako uplašio, kažu,
apostol Matej. Tajno je dozvao mudrace, raspitao se o vremenu kad se pojavila zvezda. A vidimo i poslije zašto. Da bi znao koju decu da pobije. Od dve godine niže, znači pre dve godine se pojavila zvezda. Njima je bilo potrebno da se spakuju, da krenu na put, da krenu ka Izraelu. I onda on doziva književnike Soferime i pita i šta kaže Sveto pismo, gde treba da se rodi Mesija. I evo knjiga proroka Miheja, 5. glava, 2. stih. A ti, Vitlejeme, Efrato, ako i jesi najmanji među hiljadama judinim, iz tebe će mi izaći onaj koji će biti gospodar u Izrailju, kojemu su izlasci od iskoni, od večnih vremena. Ovde je reč o božanskoj prirodi Mesijinoj. Zato će ih ostaviti dok ne rodi ona koja će roditi, tada će se ostatak braće njegove vratiti sa sinovima Izraeljima. I on će vladati i pašće ih napasati, kao pastir, silom gospodnjom, veličanstvom imena gospodnjeg. On će nastavati, jer će on tada biti veliki do krajeva zemaljskih. I on će biti mir. Dakle, u knjizi proroka Miheje je jasno rečeno gde će se Mesija roditi. U Vitlejemu judejskom. Vidimo i kako, vidimo i zašto. I onda oni kažu, rodiće se u Vitlejemu. I oni šalju u Vitlejem judejski. I kaže, idite tamo i dobro se raspitajte. Nađite dete, pa dođite i meni javite da ja dođem da mu se poklonim. Namera je očigledno bila da gubije. Kad je ubio svoju decu nemilosrdno, zašto ne bi ubio tuđe dete? Oni odlaze u Vitlejem, nalaze Josifa i Mariju, vrlo verovatno je da on tad već bio dečkić od dve godine, detence da je bio, najverovatnije ne piše na Matej detaljno, ali onda oni dobiju u snu zapovest da treba da drugim putem odu u svoju zemlju. Bilo su dva velika puta kroz Izrael, jedan je prolazio kroz Megido, drugi je išao preko judejskih brda i delom kačio Sirijsku pustinju. Oni biraju teži put i vraćaju se u Persiju, današnji Iran, tim putem ne prolazeći kroz Jerusalim. I kada je Irod shvatio da su ga prevarili, da je prošlo previše vremena, da se očigledno nisu vratili, on je poslao, da kažemo, jednu kaznenu ekspediciju, vojnike u Vitlejem, koji je tada bio malo mesto, i naredio da se ubiju sva muška deca, dve godine i mlađe. U tome Matej evanđelist vidi ispunjenje 31. glave 15. stiha proroka Jeremije, gde se govori o tome da će se takav događaj jedan desiti. Ali u 16. stihu se kaže, ne budi neutešna, Rahilja, jer sa njim će se povratiti iz zemlje izgubljeni tvoj. Sa njim, sa tim koji se rodio, radi kojega je i došlo do ovog pomora i pokolja. Josif i Marija odlaze u Egipat. Znamo, Jevreji su u Egiptu, u gradu Aleksandriji, imali veliku svoju koloniju, tu su živeli, radili, bavili se trgovinom, neki su se bavili zanatima, Josif je bio zanatija, kaže Sveto predanje, tesar. Otišao je u Aleksandriju, koja se tada mnogo gradila, bilo je potrebe za tesarima, pobegao je, primišu snu zapovest, i u tome takođe Matej evanđelist vidi promisao Božiji, citirajući knjigu proroka Osije, 11. glava, 1. stih, gde se kaže, iz Egipta dozvah sina svoj. Onda on dolazi u Izrael i pomislio je da se nastani iz grada iz kog je otišao, iz Vitlejema, koji se nalazi u provinciji Judeji, Juda. Međutim, kada je saznao da sin Irodov, Arhelaj, vlada tu, on se uplašio da će onda postupa kao i njegov otac. I da će tražiti da ubije Isusa. I onda odlazi u severnu provinciju, Galileju, koja nije bila direktno pod upravom Arhelaja, nego pod upravom drugog četvorovlasnika, da vas sad detaljima iz istorije nepotrebne ne umara. Tamo je znao da će biti van domašaja Arhelaja. I odlazi u grad Nazaret.
I kaže Matej, a to ni to nije slučajno, braćo i sestre, jer Sveto pismo na nekoliko mesta kaže da će se on zvati Nazarećanin. Nazaret je dobio ime po klici, po izdanku. Na jevrejskom jeziku klica, izdanak se kaže Nacer, Necer, Nazaret. Evo slušajte, knjiga proroka Isaije. Ali će izaći šibika, Nazar, iz stabla Jesejeva i izdanak iz korena njegovog izniknuće i na njemu će počivati duh gospodnji, duh mudrosti, razuma, duh saveta i sile, duh znanja i straha gospodnji. I tako dalje, da sad ne čitam sve. Ili na drugom mjestu kaže knjiga proroka Jeremije, 23. glava, 5. stih. Gle, idu dani, govori Gospod, u kojoj ću podignuti Davidu klicu pravednu, Nazrećaninu pravednu, koji će carovati i biti srećan i činiti sud i pravdu na zemlji. Ili možda najposlednja, najočiglednija, knjiga proroka Zaharije, 3. glava i 11. stih, kaže ovako, izvinjam se, knjiga proroka Zaharije, 3. glava, 8. stih, kaže ovako, tad je bio Isus prvosveštenik u Jerusalimu i kaže, anđel gospodnji mu se javlja i kaže mu, čuj Isuse, poglavaru sveštenički, ti i drugovi tvoji što sede pred tobom, jer su ti ljudi čudesni, evo, ja ću dovesti slugu svojega klicu. Nazarećeni. Tako da, da evanđelist Matej na nekoliko mesta, posmatrajući rođenje i odrastanje i sve što prati Hristov život, on smatra i vidi i svedoči nam kao da je reč o čvrstom promislu Božijem kojim Gospod utvrđuje našu veru i naše poverenje u Hrista, njihovu veru i njihovo poverenje u Hrista. Danas, braćo i sestre, proslavljamo Presvetu Bogorodicu, Sabor Presvete Bogorodice, one koja nam je rodila klicu, čiji je koren od večnih vremena, ili na drugom mestu, kaže, poreklo njegovo ko će iskazati, jer poreklo njegovo je od Boga Oca, i to je neiskazivo i neizrecivo, a carevima bi se iskazivala poreklo. Kažu knjizi proroka Isaije, svešnici svaki put kada služi liturgiju, te delovi iz 53. glave čitaju, kada uzimaju agnec, kaže se, u smirenju njegovom sunce njegov uze, a poreklo njegovo ko će iskazati. On se smirio do sluge, primio grdnju, šibanja, pljuvanja i razapinjanja, kaže prorok Isaija, našega mira radi. On koji je trebalo da vlada silom, on se ponizio smirenjem, prihvatio stradanje, on čije poreklo ne može niko da iskaže. Drugim rečima, on je car nad carevima, zato je smirenje njegovo najveće i veliko i primjer nama. Ali Presveta Bogorodica, da se vratim samo još kratko na sabor Presvete Bogorodice, ona je, braći i sestre, već u 54. glavi knjige proroka Isaije upoređena sa Jerusalimom, gradom Višnjega cara. Nemojte zaboraviti, braću i sestre, ona je presto slave gospodnje. Ona je nebeski Jerusalim i njena slika. Ona je mesto na kojem stoluje i na kojem, sa kojega vlada sam gospod. Knjiga proroka Isaije, 54. glava, evo, u slavu čast naše presvete majke. Veseli se, nerotkinjo koja ne rađaš, zapeva i poklikni ti koji ne trpiš muke porođene, jer slobodna ima više dece od one koja ima muža, gospodara, veli gospod. Ne boj se, nećeš se osramotiti i nemoj se stideti, jer nećeš biti prekorena. Jer ti je muž, tvorac tvoj, ime mu je gospod nad vojskama i izbavitelj ti je svetac Izraeljev. Bog svoj zemlji zvaće se. Braćo i sestre, nedostalo bi nam vremena kada bismo
čitali, tumačili, poredili i paralele izvlačili iz Svetoga pisma, dokazujući i pokazujući, svedočeći slavu Gospodnju koja se otkrila u Hristu Isusu, koja se otkrila u Presvetoj Bogorodici. Neka bi molitava Presvete Bogorodice, Gospod se uselio i u nas, u naša srca, neka bi nam darovao da mi postanemo skinije njegove, obitalište njegove slave, njemu na hvalu i pesmu vekove vekova. Amin.